Više od 350 učesnika svih starosnih kategorija, od juniora do veterana, okupilo se u Nišu na prvenstvu Centralne Srbije u karateu. Učesnici dolaze iz 30 gradova, a ovo takmičenje ujedno je i kvalifikacija za prvenstvo Srbije, koje će se održati u Kruševcu 3. decembra. Među učesnicima je mlada Nišlika Dunja Milovanović, koja karate trenira već 6 godina. Nosilac je crnog pojasa i državni je prvak u katama. Mi očekujemo da dosta toga osvojimo, da se pokažemo, da dokažemo se i pokažemo da šta znamo i za šta smo došli ovde. Ovde bitnije je da se igra pametno, nego da se više ide onako jačinom, zato što je karate sport koji i mali čovek može da uspe da pobedi većeg, zato što to nije do snagi, nego više ovako um. Srpski karatisti godinama postižu izuzetno dobre rezultate na evropskim i svetskim takmičenjima. Na Evropskom kupu koji se održao pre nekih dve, tri nedelje, reprezentacija Srbije za mlade je zauzela visoko drugo mesto, odmah iza domaćina Mađarske, i to je garant da za nas ima budućnost. Izuzetno masovno takmičenje i kvalitetno. Većina takmičara koja je prisutna ovde je već se pokazala i tokom cele godine pravila dobre rezultate, što je garant i kvalitetnog takmičenja. Već 6. godinu za redom Kup Srbije u karateu u Nišu organizuje karate klub Bushido NB. Karate klub Bushido od 2016. godine u kontinuitetu ima osvajače medalja na evropskim i svetskim prvenstvima. Na osnovu svega toga smo i dobili bili organizaciju 2016-18. evropskog i svetskog prvenstva u Nišu. U klubu imamo 12 reprezentativca, imamo trećeg trenutno u Evropi, imamo prvaka sveta. Taj rad, maksimalan profesionalni rad sa ciljem da, gde nam je prioritet, da deca postižu pa i odrasti što bolje rezultate. Pokrovitelj ovog takmičenja je grad Niš i gradska opština Crveni krst. Gradska opština Crveni krst na čelu sa predsjednikom profesorom doktorom Miroslavom Milutinović dugi niz godina stoji kao velika podrška raznim udruženjima, kako sportskim, tako i kulturnim. Mi smo im velika podrška kako u finansijskom smislu, tako i u tehničkom, i logističku podršku im dajemo, a i samim našim prisustvom podržimo svaku manifestaciju. Organizatori kažu da je ovo takmičenje veoma važno za Niš jer promoviše sport, ali i podstiče mlade da se bave karateom.